Danas sam u Londonu imao niz sastanaka sa visokim britanskim zvaničnicima na kojima smo utvrdili modalitete za unapređenje i proširenje saradnje po pitanju bezbjednosti, vladavine prava i suzbijanja svih oblika teškog kriminaliteta sa posebnim akcentom na finansijski kriminal. Sa britanskim ministrom za Europu, Sir Alanom Duncanom, potpisao sam ugovor kojim se dopunjuje Europska konvencija o ekstradiciji i olakšava njena primjena. Glavna novina ovog ugovora jeste izražena spremnost obe države da izručuju i sopstvene državljane kada se radi o krivičnim djelima za koje je zaprećena kazna zatvora od 5 godina ili teža kazna. Danas potpisani akti van svake sumnje predstavljaju izraz visokog stepena povjerenja i uzajamnog poštovanja između dvije države, kao i spremnosti i kapaciteta da se svim licima koji se nađu pod udarom ovog ugovora obezbijedi pravo na pravično i javno suđenje pred nezavisnim i nepristrasnim sudom u razumnom roku. Veoma sam zadovoljan posjetom, potvrđeni su odlični politički odnosi, kao i spremnost i otvorenost demokratskih institucija za nastavak saradnje.